Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od poslednjih preseka završile PCR analizu 306 uzoraka na novi koronavirus, među kojima su otkrivena 43 novopozitivna slučaja infekcije. U našem gradu danas nije evidentiran ni jedan slučaj oboljevanja. U skladu sa programom uređenja putne infrastrukture, lokalna uprava u saradnji sa savjetima mjesnih zajednica i nadležnim službama radi na poboljšanju i asfaltiranju puteva u prigradskim i ruralnim krajevima. Elektroprivreda Crne Gore privodi kraju kapitalni remont i revitalizaciju još jednog agregata hidroelektrane Piva, koje će se produžiti radni vijek za još 40 godina i obezbijediti visoka pogonska spremnost i pouzdanost u funkcionisanju. Danas počeo i redovni godišnji remont hidroelektrane Perućica. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, u drugom dijelu dana i tokom noći moguća kiša. Maksimalna temperatura u Nikšiću 25 stepeni. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih preseka završile PCR analizu 306 uzoraka na novi koronavirus, među kojima su otkrivena 43 novopozitivna slučaja infekcije. U našem gradu danas nije evidentiran ni jedan slučaj oboljevanja, dok je najveći broj zaraženih u Podgorici 24. Institutu je prijavljen jedan smrtni ishod kod pacijenta iz Podgorice koji je liječen u kliničkom centru Crne Gore. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 od početka juna mjeseca je 43, a od početka godine 52. Prijavljen je oporavak 242 pacijenta, tako da je ukupan broj oporavljenih od 14. juna 1372, a ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 1562, od čega u Nikšiću 100. Samo poštovanje mjera možemo poboljšati trenutnu situaciju sa koronavirusom u Crnoj Gori, poručuje direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša. On je na konferenciji za medije saopštio da aktuelni rezultati ukazuju da se jedan broj građana ne pridržava propisanih mjera. Zamolio je da se prijave svi kontakti zaraženih, ali i da se sami kontakti jave institutu. Svaki dan imamo veliki broj novooboljelih, što ukazuje da moramo povesti računa o svom ponašanju. Ponašanje je u stvari rješenje za sve ovo, a to ono ponašanje koje se odnosi na poštovanje mjera. Samo poštovanje mjera može dovesti do poboljšenja situacije. Kako sam već negdje ranije rekao, ono je direktno proporcionalno tome koliko poštujemo mjere. Znači, što više poštujemo mjere, odnosno što ih više građani poštuju i svi subjekti koji se na koje se odnose mjere, mi ćemo imati bolju situaciju. Zato molim da se prijave svi kontakti, a molim i same kontakte da se sami prijave, jer tako ćemo uspostaviti jedan sistem kontrolisanja epidemije i sprečavanja širenja dalje na najbliže, odnosno na populaciju. U skladu sa programom uređenja putne infrastrukture, lokalna uprava u prethodnom periodu u saradnji sa savjetima mjesnih zajednica i nadležnim službama radila je dosta na poboljšanju i asfaltiranju puteva u prigradskim i ruralnim krajevima. Završeni su radovi u Kličevu, aktuelni su u Strašavini, koji će biti završeni za par dana, a intenzivno se radi i u Župi. Nakon tih, uređenje putne infrastrukture biće nastavljeno i u drugim mjesnim zajednicama. Dinamika radova na putnoj infrastrukturi u opštini Nikšić nije usporena u aktuelnoj situaciji koju je nametnuo virus korona. Realizacija programa na uređenju seoskih puteva koji je donešen u decembru prošle godine nesmetano se odvija, pa je u prethodnom periodu rađeno na asfaltiranju u mnogim mjesnim zajednicama. Bili smo u mjesnoj zajednici Župa, negdje asfaltirano oko 4 km tih seoskih puteva u 12 sela. Radi se inače i glavni put od Rubeža za Župu u dužini od 4 km. Biće završen do 20. augusta. Ove godine radili smo Kličevo nedelju dana, tamo smo isto oko 3400 metara, znači dužina po različitim ulicama Kličeva završili. Danas smo evo ovdje u mjesnoj zajednici Straševina. Očekujemo da ćemo ovo završiti za 2-3 dana. Nastavljamo sa Humcima, sa Dragovom Lukom, sa Gornjim Poljem i jedna dinamika koja je uobičajena za ovih 5-6 godina koliko realizujemo ove različite programe putne infrastrukture u opštini Nikšić.
Za mještane Strašavine, gdje su u toku radovi, poboljšanje putne infrastrukture od velikog je značaja, jer je preduslov za kvalitetnije uslove života, pa izražavaju zahvalnost lokalnoj upravi koja ima sluha za njih. Nama znači dosta ovo asfaltiranje, ovdje dugo godina smo i ovo nam spasi, ovo asfaltiranje, da se zahvalim opštini, mjesnoj zajednici i svim koji su pomogli da napravimo ovaj posao. Po riječima Dragana Perovića, potpredsjednika opštine, pored uređenih puteva, neophodna je i kvalitetna vodovodna mreža, pa se znatna sredstva izdvajaju i za tu oblast. Za posljednjih 6 godina oko 254 km vodovodnih cijevi ugradili u opštini Nikšiću u različite mjesne zajednice. Od Petrovića, Vraćanovića, Piletovaca, koje smo završili ima mjesec dana, nastavili smo sa Dragoljićima, sa Bršnom, za 10 dana počet ćemo vodovod Laz, koji je isto jedan ovako zahtjevan projekat, i to bi bilo u ovim seoskim vodovodima. Dosta je bilo rekonstrukcija u prigradskim mjesnim zajednicama, od Kličeva, Straševine, Dragove Luke. Radimo na sad jedan ovako isto zahtjevan projekat u mjesnoj zajednici Kumca. Počeće za 10 dana da se realizuje u 5 zgrada u naselje Trudbenik, fekalna kanalizacija, imamo dosta projekata atmosferske kanalizacije. Kao i više puta do sad, lokalna uprava je pokazala da vodi brigu o sugrađanima i da se trudi da u skladu sa mogućnostima svima izađe u susret. Mjesne zajednice same na svojim sastancima realizuju, da tako kažem, svoje zahtjeve. I mi to realizujemo praktično u toku godine, tako da nemamo nikakvih problema što se tiče tih savjeta mjesnih zajednica, nego ja bi čak izuzetno pohvalio sve građane, nekad moraju malo sačekati da imaju strpljenja i u buduće, tako da sve programe realizujemo po projektu i programu od 2019. godine iz decembra. Realizacijom programa uređenja putne infrastrukture bit će obuhvaćene i druge mjesne zajednice u opštini Nikšić, a sve u cilju stvaranja kvalitetnijih uslova za život. U selu Morakovo u mjesnoj zajednici Župa Nikšićka su počeli radovi na izgradnji doma omladine. Nakon zidarskih radova obezbjeđena su sredstva za postavljanje krovne konstrukcije, a u toku je obezbjeđenje sredstava za postavljanje vrata i prozora, čime će biti završeni najzahtjevniji radovi na objektu. U dosadašnjim radovima učešće su uzeli mještani sela Morakova, značajnu pomoć je obezbijedilo i Ministarstvo poljoprivrede i potpredsjednik vlade Crne Gore Milutin Simović i opština Nikšić. Veliki požar zahvatio je danas dvorište starog vojnog magacina u Nikšiću u blizini osnovne škole Milije Nikčević. Ekipa vatrogasaca sa 5 vozila bila je na terenu i lokalizovala požar koji je inače izbio na obližnjim livadama, da bi zatim vatra zahvatila veliki broj paleta pored magacina koji je sada u privatnom vlasništvu. Prema riječima komandira vatrogasne službe i spašavanja Nikšić Veselina Gardaševića, ovaj požar nije izazvao veću materijalnu štetu. Evo vidite da smo dobili dojavu 14:50, da se radi o jednom bukvalno livadskom požaru koji je se pretvorio u veći požar, kažem, većih razmjera, tako da su bili ugroženi distributivni centar i ovi objekti privatnog vlasništva Gredića. Uključili smo bukvalno 5 vatrogasnih vozila i čitavu smjenu. Mobilisali smo normalno dodatne snage u službi. Vidjeli ste da su ogromne gajbe, otpadni materijal koji je bukvalno već bio zahvatio listru ovog objekta. Tako da ne bi trebalo da bude neke veće materijalne štete, zahvaljujući brzoj dojavi i brzoj intervenciji naše službe. Platforma Crno na bijelo koju predvodi građanski pokret URA, a u kojoj su još i Savez građana, Civis, Stranka pravde i pomirenja, Bokeški forum i nezavisni intelektualci, predali su danas izbornu listu i potpise podrške za predstojeće parlamentarne izbore zakazane za 30. august. Na listi se nalazi više od 20 profesora doktora, magistara, dok 40% liste čine žene. Kandidat za poslanika i predvodnik platforme Crno na bijelo je Dritan Abazović. Glavni odbor Bošnjačke stranke usvojio je odluku o samostalnom nastupu i utvrdio izbornu listu za parlamentarne izbore koji će biti održani 30. augusta. Izborna lista nosi naziv Bošnjačka stranka Ispravno Rafet Kusović, a nosilac liste je Ervin Ibrahimović.
Elektroprivreda Crne Gore privodi kraju kapitalni remont i revitalizaciju još jednog agregata hidroelektrane Piva, kojoj će se produžiti radni vijek za još 40 godina i obezbijediti visoka pogonska spremnost i pouzdanost u funkcionisanju. Investicioni ciklus za našu najveću elektranu vrijedan je blizu 17 miliona eura, a kontinuirano se između ostalog radi na revitalizaciji opreme i postrojenja. Do sada je uloženo oko 10 miliona eura. Revitalizacija generatora A1 završena je 2017. godine, a nakon kapitalnog remonta i revitalizacije, do kraja jula u rad će biti pušten i drugi generator. Vrijednost te investicije je preko 2 miliona eura. Direktor hidroelektrane Piva Dragomir Blagojević kazao je da su izvršeni zahtjevni i složeni radovi na generatoru i radovi na turbinskoj opremi. Cilj projekta, odnosno projektom revitalizacije, predviđen je isključivo se odnosi na kapitalni remont generatorske i turbinske opreme na sve tri proizvodne jedinice, a cilj projekta je da produžimo radni vijek elektrane za narednih 40 godina, a time da poboljšamo pouzdanost, odnosno gotovost u radu ove proizvodne jedinice, odnosno ovog proizvodnog objekta za rad u crnogorskom elektroenergetskom sistemu. Elektroprivreda Crne Gore je sa izvođačem JV Litostroj Power iz Slovenije i ABB iz Italije zaključilo ugovor u vrijednosti od preko 10 miliona eura za rekonstrukciju hidromašinske i elektroopreme agregata i postrojenja sopstvene potrošnje. Vođa projekta rekonstrukcije i modernizacije hidroelektrane Piva Boško Božović rekao je da je ugrađena oprema nove generacije na sistemu za sopstvenu potrošnju hidroelektrane, zamjena turbinske regulacije na agregatu A2 i novi sistem upravljanja agregatom. Završetkom projekta rekonstrukcije i modernizacije HE Piva obezbijedit će se visoka pogonska spremnost elektrane i automatizacija kompletnog procesa proizvodnje električne energije. Pored toga, elektrana će biti osposobljena za davanje usluga sekundarne regulacije elektroenergetskom sistemu Crne Gore, što je jedna od veoma važnih funkcija sistema. U okviru aktivnosti za 2021. godinu planiran je remont posljednjeg trećeg generatora, a poziv za javnu nabavku je raspisan. Redovni godišnji remont hidroelektrane Perućica počeo danas, a potpuna obustava rada u elektrani trajeće do 5. septembra. Iz elektroprivrede je ranije saopšteno da će, pored redovnih i uobičajenih remontnih radova, na opremi i postrojenjima, kao i dovodnom sistemu hidroelektrane Perućica, ove godine biti odrađene između ostalog i dvije značajnije investicije, zamjena dva blok transformatora vrijednosti oko 900.000 eura, kao i revitalizacija generatora G3 i G6 u iznosu od 1.000.000 eura. Te aktivnosti se odrađuju u sklopu ugovora o zamjeni 5 blok transformatora i revitalizaciji svih 7 generatora u hidroelektrani Perućica. Ukupna vrijednost ovih investicija je blizu 6 miliona eura, a očekuje se da ugovor bude realizovan do 1. oktobra naredne godine. Elektroprivreda Crne Gore u saradnji sa sportsko-ribolovnim klubom Nikšić NK organizovala je akciju spašavanja dijela zaostale ribe u hidroenergetskom sistemu Perućica nakon zatvaranja sistema zbog početka redovnog godišnjeg remonta hidroelektrane. Tokom akcije iz kanala nakon početka pražnjenja dovodnog sistema i brzog oticanja vode izvađena je određena količina ribe i vraćena u matična jezera. Elektroprivreda Crne Gore je svjesna važnosti održavanja ribljeg fonda u vještačkim akumulacijama stvorenim prvenstveno za potrebe proizvodnje električne energije u hidroelektrani Perućica. U tom smislu, a u skladu sa Zakonom o slatkovodnom ribarstvu, elektroprivreda je, kao i prethodnih godina, u obavezi da isplati sportsko-ribolovnom klubu Nikšić NK određena sredstva koja su usmjerena na održavanje i očuvanje ribljeg fonda, odnosno ekosistema u akumulacijnim jezerima. U nastavku Vinka pregledi ostalih vijesti. Centar za prihvat stranaca koji traže međunarodnu zaštitu otvoren je danas na Božaju. Kako je poručio ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić, Crna Gora kao zemlja kandidat koja je otvorila sva pregovaračka poglavlja iskazuje snažnu posvećenost prema potrebama ugroženih lica koja su prisiljena da napuste svoje matične države i to čine na odgovoran i human način poštujući ljudska prava i primjenjujući evropske standarde. Zahtjev za subvencionisanje julskih zarada u toku prva dva dana primjene programa podnijela su 854 preduzeća. Iz Ministarstva ekonomije saopšteno je da je za vrijeme vikenda obrađeno i odobreno 765 zahtjeva koji se nalaze u procesu pripreme za isplatu.
Trenutno je u obradi 66 zahtjeva u iznosu od 124,94 hiljade eura, dok su odbijena 23 zahtjeva u iznosu od 9,09 hiljada eura. Program za subvencionisanje zarada u cilju poboljšavanja negativnih efekata epidemije koronavirusa počeo je da se realizuje 1. avgusta u okviru trećeg seta mjera podrške privredi. Za taj program je do kraja godine opredjeljen iznos od 18 miliona eura za zarade zaposlenih kroz subvencije za 25 hiljada zaposlenih, odnosno za 3,5 hiljada preduzeća. Građani i privreda će od oktobra moći da uzmu beskamatne kredite za ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije za svoje potrebe, s tim da im viškove otkupi Elektroprivreda. Ukoliko se samo 3% potrošača odluči da instalira solarne panele na svoje objekte, to će biti instalisana snaga od oko 35 megavati, procijenjene vrijednosti oko 30 miliona eura. To predstavlja značajan proizvodni kapacitet i investicioni zamah, ocijenili su iz Ministarstva ekonomije za pobjedu. Budžetom su za ovu godinu predviđena sredstva za tu namjenu, kao i za projekte energetske efikasnosti u iznosu od 200.000 eura. Program Evropske unije za obrazovanje, obuku mlade i sport Erasmus Plus u doba pandemije koronavirusa prilagođen je postojećim okolnostima, pa su neke od aktivnosti na terenu odložene ili zamijenjene radom online. Od narednog semestra prvi put bit će primijena kombinovana mobilnost, saopšteno iz EU Infocentra. Studenti koji dobiju stipendiju mogu da počnu mobilnost na virtualni način, odnosno da online prate predavanja, a zatim kad situacija to dopusti, da pođu na fizičku mobilnost, odnosno putuju u zemlju koju su odabrali, objasnila je Rina Muha iz Nacionalne Erasmus Plus kancelarije. U Crnoj Gori imaju potpisane bilateralne ugovore sa 114 univerziteta širom Evrope, a svakog semestra raspisuje se oko 60 konkursa u okviru Erasmus Plus programa. Naredni konkurs biće raspisan u septembru. Ministarstvo odbrane raspisalo je konkurs za izbor kadeta i kadetkinja za obrazovanje na vojnim akademijama u Turskoj. Otvorene su dva mjesta na Akademiji kopnene vojske u Ankari i jedno na Pomorskoj vojnoj akademiji u Istanbulu, saopšteno je iz ministarstva. Za kandidate koji ispunjavaju kriterijume oglasa, Ministarstvo odbrane organizovaće provjeru zdravstvene i fizičke sposobnosti, testiranje iz engleskog jezika i bezbjednostnu provjeru. Po završetku obrazovanja, kadeti se primaju u službu u vojsci Crne Gore bez javnog oglasa u početnom činu oficira. Oglas je otvoren do 13. avgusta. Cijene goriva ostaće nepromijenjene naredne dvije sedmice, saopštene iz Ministarstva ekonomije. Podsjetimo, liter Eurosupera 95 i 98 košta 1,13, odnosno 1,17 eura, a euro dizela i lož ulja 1,01 euro, odnosno 99 centi. Posljednje promjene cijena goriva bile su 21. jula, kada je benzin poskupio 2 centa. Iz pčelarske organizacije Nikšić obavještavaju članove da mogu da se prijave do 12. avgusta za besplatnu nabavku šećera za prihranu pčela, odobrenog od strane Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja. Zainteresovani članovi dobit će oko 2 kg po košnici. Iz organizacije napominju da mogu aplicirati samo članovi koji su platili godišnju članarinu, a prijave se vrše u klubu pčelara. Sjutra promjenjuju oblačno sa sunčanim intervalima, a poslije podne ili tokom noći mjestimično se očekuje kiša, pljuskovi i grmljavina. Više uslova za padavine u južnim i centralnim predjelima, uglavnom tokom noći, a ponegdje su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 25 stepeni. Na samom kraju Vinka podsjećanje na najvažnije naslove dana. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih presjeka završile PCR analizu 306 uzoraka na novi koronavirus, među kojima su otkrivena 43 novopozitivna slučaja infekcije. U našem gradu danas nije evidentiran ni jedan slučaj oboljevanja. U skladu sa programom uređenja putne infrastrukture, lokalna uprava u saradnji sa savjetima mjesnih zajednica i nadležnim službama radi na poboljšanju i asfaltiranju puteva u prigradskim i ruralnim krajevima. Elektroprivreda Crne Gore privodi kraju kapitalni remont i revitalizaciju još jednog agregata hidroelektrane Piva, koje će se produžiti radni vijek za još 40 godina i obezbijediti visoka pogonska spremnost i pouzdanost u funkcionisanju. Danas počeo i redovni godišnji remont hidroelektrane Peručica. S
jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. U drugom dijelu dana i tokom noći moguća kiša. Maksimalna temperatura u Nikšiću 25 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. O svemu opširnije čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i do gledanja.